Rašid Sakić, zvani Ćelo, 45-godišnjak, sin legendarnog pevača Sinana Sakića, preminuo je u KPZ Sremska Mitrovica, a uzrok smrti nije poznat. Vest o iznenadnoj smrti pojavila se na društvenoj mreži Facebook na stranici Loznica Grad, a porodicu su obavestili iz zatvora o Rašidovoj smrti. Kako se navodi, njegova majka, Sinanova prva supruga Velida, ne može da dođe sebi zbog smrti sina, dok se uzrok smrti utvrđuje. Podsjetimo, Sinan Sakić preminuo je u 62. godini 1. juna 2018. godine. On je u aprilu te godine primljen u klinički centar gdje su lekari ustanovili da mu je potrebna transplantacija jetre, prenosi Kurir.